Danas počinje u Pirotu Mini Maxi Liga, 15. godina za redom Mini Maxi Liga okuplja preko 10.000 dece iz Srbije od Subotice do Preševa. Pirot je jedan od 10 gradova gde danas skija kao zvanični partner Fudbalskog saveza Srbije u UEFA Futsal prvenstva koje se održava od 2. do 18. februara u Beogradu, gostuje u Pirotu. Mi ovim partnerstvom započinjemo, ja se nadam, jednu dugotrajniju saradnju, s obzirom da Mini Maxi Liga zaista želi da se pozicionira kao jedan brend ne samo u Srbiji, već i šire. I Mini Maxi Liga u poslednjih 15 godina zaista opravdava razloge svog postojanja s obzirom da su svi uspesi i kadetske i omladinske reprezentacije proistekli upravo iz Mini Maxi Lige Srbije.